Mlađi i stariji osnovci šahisti iz škole Branko Krasmanović u Sikirici i područnim odeljenjima okupili su se u školi u Drenovcu da učestvuju na turniru koji se već tradicionalno ovde održava povodom dana škole. Njihova nastavnica engleskog, rukovodilac šahovske sekcije i sudija turnira Tanja Stojković kaže: danas se u osnovnoj školi u Drenovcu održava tradicionalni turnir u šahu povodom dana škole. Učestvuju deca iz Drenovca, iz Sikirice, iz Bustovca, ima oko 40 učesnika. Deca igraju u dve grupe, od prvog do četvrtog razreda je jedna grupa i druga grupa od petog do osmog razreda. Kako si zadovoljna radom sekcije? Je li deca talentovana? Pa deca jesu talentovani, su to i dokazali brojnim uspjesima koji su imali. Evo samo ove godine imali smo predstavnike na opštinskom takmičenju koji su osvojili prva mesta, onda na okružnom i na republičkom takmičenju koje se održavalo u Vrbasu. Neka od ove deca su prvi put u prilici da učestvuju na turniru, pa ih je nastavnica upozorila na pravila igre, prozvala parove i dala znak za početak. Šahovski turnir je samo jedan od brojnih sportskih, kulturnih i zabavnih sadržaja kojima se obeležava Dan škole Branko Krasmanović u Sikirici.